Nakon rasprave desetak amandmana, od kojih je polovina prihvaćena, skupštinska većina usvojila je poslovnik. Promjena je vezana za aktualni čas, da aktualni čas traje sada 45 minuta, da odbornici mogu postavljati pitanja i komentarisati u roku od do 3 minuta. U kolegijumu Skupštine opštine mogu učestvovati samo klubovi odbornika, odnosno predstavnici ili šefovi klubova odbornika, a to je definisano poslovnikom da grupa, odnosno klub odbornika mogu da čine 3 odbornika. Aktuelni čas od 45 minuta nije se dopao opoziciji, tražili su više vremena za postavljanje pitanja. Smo mi predlagali da taj aktuelni čas bude onoliko koliko i čas i traje, to je 60 minuta, a ne 45. Zamjerke na poslovnik imali su i u NDP-u. Od 4 amandmana usvojen je samo jedan prijedlog ove stranke. Moj 4. amandman je bio tipičan demokratičan amandman u smislu vladavine prava, ostvarivanja demokratije u predstavničkim tijelima. A to je da i odbornici, oni koji nemaju formiran klub, kao i nezavisni odbornik, imaju pravo biti zastupljeni u kolegijume. Nažalost, skupštinska većina nije imala sluha za taj amandman. Na sjednici je donesena odluka da izbori u mjesnim zajednicama budu održani 18. juna, usvojeni izvještaj o radu vodovoda. Načelnik opštine kaže da uprkos što je ovo preduzeće od ranije opterećeno velikim dugovanjima, zadovoljan njegovim radom i uslugom, kvalitetnim snabdijevanjem i naplativošću, ali da je sporno visoka cijena vode koju Čolincu isporučuje Banja Luka. Veleprodajna cijena znači 73 pfeniga je prema našim građanima. Ovdje je spor po najnovijem, da kažem, sporazumu koji nije još potpisan, na neki 78, što naše preduzeće ne može nikako da prihvati, i mi još uvijek pokušavamo da usaglasimo da ta cijena ostane na 73. Razgovaralo se danas i o snabdjevanju električnom energijom. Iz Elektrokrajine najavljuju 7 bitnih projekata, kako stoji u informaciji, koju su odbornici podržali jednoglasno zadovoljni najavljenim radovima, s obzirom da je opština Čelinac godinama unazad imala velike probleme sa strujom. DNS je akcenat stavio na snabdjevanju u Šnjegotini Velikoj, SDS u Ukrini. Ja sam postavio pitanje da li će tim premoštavanjem i priključenjem te trafostanice biti obuhvaćeno i taj jedan privredni subjekt koji je gore u pogonu, to je jedna pilana i obrada drveta, firma se zove Delfin, jako bitno i jako velike probleme ima u organizaciji proizvodnje. Mi smo ovaj put podržali uz neka obećanja da će se to završiti u što kraćem roku. Načelnik opštine kaže da se vide osjetni pomaci u elektromreži. Kao primjer navodi sanaciju trafostanice u Babićima i Bojićima, radove u Dubravi Staroj, skoro 900 novih stubova, 28.000 metara kablovske mreže, dalekovod prema Unci i Ukrini. Ako se uporedi rad poslovnice u 15. i 16. znači tu su ozbiljni pomaci, a evo prema uvjeravanju šefa poslovnice takav trend će se nastaviti u 2017. godini. Danas je usvojena informacija o radu policijske stanice Čelinac u kojoj je bezbjednost na visokom nivou. Ja želim još da sugerišem ovdje da je i Narodna skupština Republike Srpske donijela produženje roka usvajanjem zakonskog akta za produženje roka za vađenje oružanih listova do polovine ove godine, dakle do juna mjeseca, pa apelujem i sa ovog mjesta da građani koji imaju potrebu da produže oružane listove iskoriste predviđeni rok. Pred odbornicima je bilo ukupno 13 tačaka, a sjednica je završena oko 16 časova.